čista desetka. Čista desetka i sada bi trebalo da se desi neko veliko čudo pa da redom Bog Ferencvaroš postigne gol. Duga lopta za Dijatu koji je skočio lijepo. Bajić, Dijata! Nije uspio. Evo šanse, gol! Vodi Željo 1-0, 90. minut Sadiković! Ja vodi Željo 1-0, je li ovo moguće? 90. minut, eto šanse, eto gola! Kakva pogoda, kakva ludnica! Dijata Bajić, pogledajte, Dijata pokušava tamo jedan igrač. Pa nevjerovatno majstorski u drugi čošak, bravo majstore! Vodi Željo sa 1-0 u Budimpešti protiv slavnog Ferencvaroša sa 1-0. Kakav gol majstorski, svaka čast! Pa Oli, je li ovo gol? Je li ovo gol za prolaz? Pogledajte! Kakav samo šut majstora! Kakav samo šut, evo Slavlje na klupi. Bajić, ide lopta lijepo. Kokot je u sredini. Ubacuje se Kvesišta levo stranu. Kokot, evo prilike za Željo. Gol! Gol, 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 gol! 23. minut, Zoran Kokot, Željo vodi sa 1-0. Kakva akcija! Kako su lijepi! Bajić, fino je napravio to. Znači Ahmetović, sada desna strana, ima tu viška igrač, Đelmić, Đelmić, šta će uraditi? Đelmić, gol! Gol! Evo ga, 64. minut, Đelmić, 2-1, govorim o tome da se bolje igra u drugom poluvremenu. Igra se bolje u drugom poluvremenu, Đelmić, evo željni navijača na tribinama. Evo pogotka koji je toliko trebao. Se može li doći do neke promjene. Zakarić je tu, tu je i Zeba. Daleko je to za direktan šut u gol, ali... Zakarić, fino probao, 1-1, bravo. Kakav bravo. Gol Zakarića, ni ovo se nismo nadali. Nismo, ba, ali mi je drago zbog ovoga momka. Ali evo, spominjao si da na početku susreta, tako je, fantastičan gol Zakarića, 1-1, brzo, ekspresno je Željo sada izjednačio i ovo... Evo, prilike za kontranapad sada, ne znam što. Zeba, da vidimo, Lendrić, Lendrić 2-1, 61. minut, nije evo se reka, vidio, ali rekao sam da će vremena. Biti drugi gol u 60. Dobre, ja sam li rekao? Finito, bravo, bravo. 2-1 vodi željezničar, Lendrić je pogodio, ovo je bilo onako... Tipično za njega. A individualna kvaliteta, neka, drago zaista. Mi, drago mi, ako već ide na jedan ugao, lijep način da se oprsti. Mislim da je Željo ovim potvrdio ovaj prolazak dalje. Čekali smo ovu loptu Zebe cijelo vrijeme, a doduše ovdje je pogriješio ovaj kapiten Zete, nema veze, ali pogledajte kako je fino namjestio to na ljevicu. Lendrić pogodio u suprotni ugao, nema šta. Evo. A to je ono što čekamo sad vremena. Tako je. Da vidimo ovoga Lendrića i da vidimo tako Zebinu loptu. Tako je. Na dobro, ovdje je ipak jedno iskustvo ogromno na strani željezničara.